Fena Senazi. Biljka poreklom iz Amerike. Pitanje je Scott Bonnet. Crveni, izuzetno ljuta paprika. Na skali ljutine 150, 350.000 do pola miliona skovila ljutine. Plodovi su krupni. Prečnika 3 cm. Okrugli. Biljka dobro rađa, dobro zameće, velika količina plodova. Nema potrebe nešto posebno je čuvati, otporna na bolesti. Ne treba mnogo ni đubriti, veštačko đubrivo nije potrebno, dovoljno je izgori stanja pomiješan sa zemljom, može se gajiti u saksiji, može se gajiti i na otvorenom, može se gajiti i u plasteniku, gde god samo dovoljno sunca i biljka će dati sve sebe. Izuzetno zahvalna za rad, izuzetno ljuta, debelozidna je, treba imati u kolekciji.